دعاء ينقسم إلى قسمين. دعاء سديري دعاء عبادة صرف الغير الله شرك أكبر. كمن صلى وصام وحج الغير كل عبادة تصرف غير الله هذا شرك أكبر. أه، سو... سونا، سونا سو الثاني دعاء مسألة، دعاء طلب، هذا ينقسم إلى قسمين، القسم الأول فيما لا يقدر عليه إلا الله، صرف الغير الله شرك أكبر، مثل طلب الرزق أو الولد من النبي صلى الله عليه وسلم وهو ميت، هذا لا يقدر عليه عليه الصلاة والسلام، وحيفه فما بالك وهو ميت. i druga vrsta dove je dova traženja, a ta se isto tako dova dijeli na dvije vrste. Ono što samo jedino Allah subhanahu ta'ala može, kao što je da se traži od poslanika sallallahu alaihi wa sallam os, oskrba djeteta i to je, to je širk. Amma du'a at talab al qism al thani fi ma yaqdir alayl makhluk, hali asih bi shurut arba. A da se uputi dova traženja nekom pored Allaha subhanahu wa ta ta'ala, to je ispravno uz četiri uslova. A nekona talab min hajla mayit. Da ta osoba bude أنا وأن يكون الطلب من حاضر غائب يعني لا يعقل أن يكون مثلاً هو في البوسنة ويطلب من الولي الذي في أفريقيا مثلاً. data osoba bude أنا odsutna, da da ne bude, na primer, da trazi on أن يكون الطلب من قادر لا عاجز يعني لا يمكن أن أطلب من إنسان مشلول لا يتحرك أقول لا أعطني كاسة ماء. إيه

i isti uskovi u ove udovi su isti uskovi za traženje pomoći nekod pored Allah subhanahu od, od, ljudi. A insan gharik fil bahar, yunadi fulan ala šatija, kuli ja fulan agithni, hali ja sih, ja sih bi hadhe šalot al arba. Čovjek se tuši u moru, potom viče nekoga na obali, o ti pomozi mi. To je ispravno u ova spomenuta četiri uskova. Fulan min al nas, jargabit duhul fil jamia, ja ti ili insan, ويقول له اشفع لي حتى أدخل في الجامعة الإسلامية مثلا إذا صح توفرت هذه الشروط صحة الشفاعة وإلا كانت شركة uh, traži osoba od neke druge osobe da mu pomogne da zauzima za njega da bude primljen na primjer na islamskom univerzitetu u Medini pa ako je njegovo traženje ispunjeno četiri ova uslova uh, ispravno je a ako ne onda je širk wallahu a'lam a Allah najbolje zna